kao što je došlo u vjerodostojnom hadisu, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, spustit će se Isa alejhi salatu vesselam na istočnu, na munaru, kod istočnih vrata Damaska, između dva žučkasta platna, stavit će svoje ruke na krila meleka, kada obori svoju glavu, curit će kapi niz njegovu kosu, a kada podigne glavu, na njegovoj kosi će biti kapljice poput bisera. I njegov miris njegovog tijela neće osjetiti ni jedan nevjernik, a da neće od toga umrijeti. A kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, miris tijela Isa alejhi salatu vesselam će se čuti, imat će miris koliko dopire njegov pogled.